Portparolka Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova izjavila je danas da bi predsjednik Francuske Emmanuel Macron trebalo da pozove na pružanje podrške onima koji protestuju u Evropskoj uniji, a ne učesnicima protesta u Belorusiji. Kako navodi agencija TAS, Zaharova je time reagovala na Macronovu jučerašnju izjavu da Evropska unija mora da ostane mobilisana u pružanju podrške učesnicima mirnih protesta u Belorusiji, koji su izbili posle predsjedničkih izbora u toj zemlji održanih 9. avgusta. Kada će on, misleći na Macrona, pozvati Evropsku uniju na mobilizaciju u cilju pružanja podrške stotinama hiljada demonstranata na protestima žutih prsluka, koji na miran način žele da obezbede poštovanje svojih prava, slobode i suvereniteta, napisala je Zaharova u objavi na Facebooku. Kada će Evropska unija početi da se proaktivno mobiliše u znak podrške protestima koji se odvijaju na njenoj teritoriji, dodala je ona ističući da je Macronov poziv licemeran.